Delegati Kluba Bošnjaka u Domu naroda državnog parlamenta koji dolaze iz SDA na sutrašnjoj sjednici, ukoliko ne budu prihvaćeni amandmani koje su uložili, neće podržati budžet BiH za 2012. godinu. Budžet od 950 miliona konvertibilnih maraka je prošle sedmice dobio većinu u zastupničkom domu, a protiv su i tada bili iz SDA jer njihov jedan jedini amandman nije dobio podršku. Amandmani, identični onima koje su uložili zastupnici, bit će predloženi i sutra, ističu iz SDA. Amandmanima će pokušati više novca dati za institucije BiH i put zemlje ka euroatlantskim integracijama. Ukoliko to ne uspijemo, glasat ćemo protiv budžeta. Nedolaskom na sjednicu delegata Kluba Bošnjaka iz SDA, konačno donošenje budžeta moglo bi biti blokirano. No, ističu, takvih blokada sutra neće biti. Mi smo zato da se iznesu argumenti, da se otvori rasprava, da se ukaže, da se iznese i naše mišljenje, da se uvaži i naše mišljenje. I mislim da je to sasvim u redu, da pokušamo popraviti budžet, a većina koja postoji, ukoliko izglasa bez nas, to je sastavni dio parlamentarizma. Konačna potvrda budžeta definitivno je potvrđena, desit će se sutra. Za budžet će glasati 5 hrvatskih i 5 srpskih delegata u Domu naroda, te 2 Bošnjaka iz SDP-a, Mehmet Bradarić i Hasan Bećirević. Sutra će se potvrditi i ono o čemu danima izvještavamo, da problem s državnim budžetom nije u tome što se SDA protivi njegovom usvajanju, nego u tome što se SDP ne usuđuje sam preuzeti odgovornost za njegovo usvajanje.